Lider Čečenije Ramzan Kadirov izjavio je da je ukrajinski dron u Gudermesu pogodio ukrajinske zarobljenike, čime je prema njegovim rečima Kijev takvim napadom pogubio sopstvene vojnike. Kadirov je naglasio na Telegram kanalu da među zaposlenima i studentinima Univerziteta za specijalne snage nema stradalih, ali, kako navodi, ima žrtava među ukrajinskim zarobljenicima. Pa njegovim rečima, na svakom strateškom objektu nalazi se do 10 zarobljenika. Kijev je, pokušavajući da nam nanese štetu, danas pogubio svoje sopstvene vojnike. On je istakao da će napad na Ruski univerzitet specijalnih snaga, samo dodatno motivisati čečenske borce, te da ukro-natovskim šejtanima preostaje samo da čekaju strogu odmazdu. Kadirov je izrazio uverenje da će oficiri časno izvršiti zadatke pred njima. U utorak je Kadirov izvestio da se rano ujutru zapalio krov napuštene zgrade na teritoriji Ruskog univerziteta specijalnih snaga u Gudermesu nakon napada drona, te da nema žrtava ni povređenih. Istražni organi su započeli istragu o incidentu i identifikaciju odgovornih za ovaj zločin. Aktivnosti univerziteta nisu obustavljene, a sve službe rade u redovnom režimu.